Srbija se okrenula stimulativnom načinu pomoći domaćinstvima kada je reč o električnoj energiji, što ne radi niko u evropskim zemljama, izjavila je ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović i objasnila da su tamo na snazi novčane kazne, koje su u Francuskoj i po 750 evra, a u Italiji do 3000 evra. Ona je ponovila da vlada ne pravi nikakve planove za restrikcije struje, da uvozi električnu energiju i trudi se da štedi. Kako kaže, danas struja košta 400 evra po megavat satu, dok je pre nekoliko dana bila 730 evra. Osiguravajuće kuće počele su sa refundacijom novca osiguranicima nakon što je 26. avgusta vraćena tarifa za osiguranje od autoodgovornosti na nivo pre povećanja od 8. avgusta ove godine. Procedura kod svih kompanija je slična, suština je da će osiguranicima biti vraćen uvećan deo naknade koji su morali da izdvoje tokom registracije. Trenutna otkupna cena sorte Stanley je niska 13 dinara, a berači traže 10 dinara po ubranom kilogramu. Sezonski berači šljiva u Srbiji dnevno u proseku mogu da zarade oko 4000 dinara, što je prosečno za 1000 dinara više nego prošle godine. Ipak ova godina je specifična jer šljive nema ko da bere u Srbiji. Zbog toga u Blačkoj opštini kažu da je velika verovatnoća da će ovogodišnji rod propasti. Na teritoriji Blaca zasađeno je oko 2,5 miliona stabala šljiva, po čemu je Blačka opština vodeći proizvođač ovog voća. Zvanični srednji kurs iznosi 117,35 dinara za evro, isto kao prethodnog dana, objavila je Narodna banka Srbije. Ministri energetike zemalja Evropske unije razmatraće na sastanku u petak opcije kojima bi se mogle obuzdati rastuće cene energenata, uključujući ograničenje cene gasa i vanredne kreditne linije za proizvođače energenata, piše u dokumentu u koji Reuters imao uvid. Austrijska vlada dogovorila je dugo razmatranu kočnicu za cene struje sa ciljem umanjenja tereta po građane, a dogovor bi mogao već u sredu da bude usvojen.